ljude Saračevića kad stižemo s pjesmom. Evo Lozonj, evo. Ja. Sa svojim Lozonjom. Nešto ti buće, djedo. Prvi došao kume. Moj je prvi. Ja, jak se ne uhvati, važi. Njegove Lozonje. I pozdrav ima pobjeda je, pobjeda. U prijatelja Miću. Biće veseli vatreno Mićo. Nemoj, djevo. Uvijek na derneku, bili smo zajedno u turbetu. Je, hoće li Lozonja, hoće li, neće li, da vidimo. Oho! Na, djevo, kogač. Paresti, druženje kod kumova. Aha. Kod Ugojna i Baževići, Baževići kod vas, ako bolimo, bit će to dobra fešta. Aha. Može li opust za ovo publiko, što gledamo? Da! Pišemo pobjedu! E sada jedna od udarni! Ide Luli! Jel se mene bira, Bore? E sada se vodite!